Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme, temperature zraka u 13 sati, Bjelašnica 3 stupnja, Gradačac 5, Bijeljina 8, Sarajevo 9, Banja Luka, Bihać, Doboj, Prijedor, Sanski most i Zvornik 10, Ivan Sadlo i Jajce 11, Sokolac, Srebrenica i Tuzla 12, Bugojno i Neum 13, Drvar, Livno i Zenica 14, Široki Brijeg 16, Trebinje 17, Mostar i Stolac 18 stupnjeva. Sutra u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne umjereno oblačno. U većem dijelu Bosne sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne povećanje oblačnosti u centralnim i istočnim područjima. Jačano oblačenje sa zapada očekuje se krajem dana i tokom noći. U večernjim satima sa petka na subotu očekuju se i padavine. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera, a krajem dana u skretanju na sjever. Jutarnja temperatura između minus 3 i 3, na jugu zemlje između 3 i 7, a najviša dnevna između 8 i 14, na jugu zemlje do 17 stupnjeva. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, Smira Ahmović.